Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. O salatu wa salamu ala rasulina wa nabina muhammedinu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Toma emma ba'du. Za Allahu djelashanu pomoć nastavljamo sa našim redovnim druženjima u vezi e, medicine za srce. E, dijela, jednog kratkog dijela e, od imama Ibnul Qayma, rahmetullahi aleihi, jednog velikog islamskog učenjaka, koji je vrlo često govorio, pisao o temi srca, o duši, zdravom srcu, bolestima, šta to napada na srce, kako se kako spriječiti, kako se udaljiti od svih tih bolesti i slično tome. Pa smo mi došli do poglavlja koje smo najavili, a to je e, kako utiče fitna, smutnja, na čovjekovo srce. Pa ćemo kratko za Allahu Đelešanu, Đelešanuhu pomoć večeras nešto o tome kazati, spomenuti, pokušati, naučiti, prisjetiti se od onoga što smo ranije nešto slušali, ne bili smo nešto od toga koristili u praksi za Allahu Đelešanuhu pomoć. Allah uzvišeni veli u Kur'ani Kerimu, u suri El Ankebut, na samom početku, nakon što kaže Elif Lam Mim, E hasiben nasu, اي يتركوا اي يقولوا امننا وهم la يفتنون زر ljudi da će biti ostavljeni napušteni prepušteni sami sebi nakon što kažu amenna mi vjerujemo zar misle ljudi da će biti napušteni da ne nakon što kažu samo vjerujemo a da neće biti iskušavani kad alladine min qablihim A mi smo zaista, kaže Allah Đelšanu, iskušavali, stavljali na iskušenja i one koji su bili prije njih. Da bi se spoznalo, da bi Allah saznao, spoznao da bi objelodaniju, Allah dželešanu sve zna, da bi se spoznalo ko je od njih iskren, a ko je od onih koji je Neiskreni koji je lažljivac. Pa iz ovoga harita može čovjek da zaslu, zak, zaključi, između ostalog, fitna, belaj, iskušenje koje čovjeka potrefi, između ostalog, dolazi do izražaja onaj koji je iskren od onoga koji je lažac. Zašto? Zato što kada je problem, kada je iskušenje, tada oni koji su čvrsti ostaju na pravom putu. A oni koji su lažljivci, koji su slabići, oni padaju. Oni koji lažu, oni koji su zbog interesa u vjeri islamu, oni padaju zbog toga što je došlo iskušenje, objed, objelodanjilo njihovu slabost, njihovu fikru, njihovu misao, njihova djela i sl. Što se tiče fitne, kada je spomenuta u Kurani Kerim, u hadisima, uglavnom se fitna smutnja misli na smutnje koje se dešavaju ispit test za čovjeka muslimana test za vjernika uglavnom je to u tom kontekstu znači spomenuto kako kažu naši islamski učenjaci e, dobro što se tiče te fitne što se tiče iskušenja kada čovjeku dođu Treba znati jednu činjenicu, a to je da fitnu smutnju nerijetko koji se pojavi neku nesuglasica ne u kada se pojavi uglavnom učenjaci su jedini ti koji spoznaju odma kada se pojavi su, smutnja, kada se pojavi fitna nerijet kad se pojavi, posebno ako ide ideološkog smisla neko govori nešto loše o islamu, neko govori o islamu i zamotava to u nekakve celofane i slično tome. Ko spozna tu e tu smutnju tu fitnu učenjaci, ulema. A kada prođe fitna, kada ti ne smutnje prođu, onda spoznaju svi ostali ljudi, ali tad je već gotovo. Trebalo se tada snaći u toj fitni, u toj, u toj smutnji. Poće se snaći, Spoz, snaći će se učenjaci i oni koji su slušali učenjake, o tome ćemo kasnije, inša Allah, spomenuti. Zato čovjek treba da bude iskren sa Allahom Đalšanuhu po pitanju, po pitanju fitne, kada se pojavi fitna, kada se pojavi smutnja, da bude iskren sa Allahom Đalšanuhu, da se vrati Allahom Đalšanuhu, da se vrati učenjacima, o čemu ćemo spomenuti. Što se tiče fitne, smutnje, koje dijeluje na čovjekovo srce, Jedan od ashaba koji se zvao Huzeife ibn Jaman spominje nam hadis, a inače on je bio od ashaba koji je prenosio hadise koji govori o smutnjama. I to smutnje koje govori o preznacima, smutnjama, nerijedima koji će se dešavati pred sudnji dan. I zato se upravo u ovom hadisu spominje od njega, od Huzeife, kaže da je bio kod Omera radi Allahu anhu a Omer je drugi halifa, Omer ibn al-Khattab radi Allahu anhu bio sa Omerom i kada je Omer radi Allahu anhu spomenuo i kazao, o ljudi koje čuo nešto o fitnama od poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže, pa su ljudi kazali, kaže, spomenuli, kazali, ja sam čuo, mi smo čuli, slično tome, čuli smo od poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže Omer, radi Allahu anhu, vjerovatno mislite na fitna koja se desi između čovjeka i supruge, čovjeka i i njegovog komšije i slično tome. Kažu asabi, da, na to mislimo. Kaže ne, ne, ne mislim na to, kaže, nisam mislio na to. Nego mislio sam kaže, mislio sam na na ono koje čuo o fitnama koje su se od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže koje su e, bukvalno koji su se kao va kao valovi, morski valovi koji će biti znači neredi, koji će biti smutnje. Pa kaže, ljudi su zašutili, a onda je Huzeif ibn Jeman, radi Allahu anhu, kazao, ja sam čuo, kaže, omera, ja sam čuo, kaže, od poslanika sallallahu alaihi selleme kaže, čuo sam od Allahog poslanika sallallahu alaihi wasallam, pojavit će se fitne na srca ljudi. A to je ono, baš upravo ono o čemu mi govorimo. Znači, govorimo kako se pojavi fitna na, na čovjekovo srce. To je tema našeg večerašnjeg kratkog izlaganja, kaže poja, pojavit će se fitne na srca ljudi, kaže malo pomalo koje će zadesiti svako srce, kaže pa će na neko srce koje je slabo zade, d, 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 dolaziti kao, kao tačkice crne koje će uništavati njegovo srce, onako parafraziramo hadis, malo duži, pa e, pojavljivaće se kao tački se na to srce, na to crno srce, na to srce, e, srce koje će pocrniti tako polako. A s druge strane imaju postoje i srca koja će biti svijetla, koja će biti bijela. Neće im moći nauditi nikakva fitna, nikakvo nikakva smutnja, nikakvi neredi. E, I tako do kraja hadisa kaže E, uglavnom spominjaćemo komentar poslije ako bolje. Pa se spominju fitne i u mnogim hadisima i u mnogim zbirkama hadisa. Posebna poglavlja koja govore o tome da će fitne smutnje ispiti čovjeku dolaziti u ovom ili u onom vidu. Međutim, ono što nama treba ovdje, a to je kako to utiče na, na srce. To nam je tema. Jer govor o fitnama, to su poglavlje, to se može u seminari održavati. Nama daje sažeti to u vezi tematike koja govori ovdje u vezi srca, a koju je spomenuo Imam Ibn Al-Kajim, a mi onako polako tu nešto malo prokomentaršimo i nešto i mimo toga. Što se tiče tih fitni kada pogode čovjekovo srce? Učenjaci kažu Ibn Al-Kajim između ostalih da se tu nalaze dvije vrste srca. Nešto slično spomenuto u hadisu, prijethodom hadisu. Prva vrsta srca je srce koje je izloženo fitni, smutni. Upija sve ono što se desilo, sve ono što čovjek čuje, bilo kakve glasine, bilo kakva pisanja, govor i slično tome, sve to takvo srce prihvata kao zdravo za gotovo. I bez sumnje da je to jako pogrdno, znači kao te tačkice koje se, e, koje se polako jedna po jedna pojavljuje na čovjekovom srcu sve dok srce ne, pokva, ne pokvari i sve dok se srce e, ne pocrni skroz. Dvije problematike ili dva, dvije vrste bolesti iz ovog domena, iz ovog srca proizilazi. Prva je, kako nam kaže ovdje autor, a to je da se pomiješa dobro sa lošim. Dakle, da se dobra djela ili ono što je dobro pomješa sa onim što nije dobro, što je loše. Tako da čovjek ne zna šta je dobro, a ne zna šta je loše. Također, ponekad se desi, desi e, da čovjek smatra dobrim ono što je loše i obrnuto, da smatra lošim ono što je dobro. To je ta bolest koja proizilazi iz toga što čovjek prihvata sve. Dakle ta prva vrsta srca ako me pratite. Drugo, zatim da čovjek smatra sunnetom da je to nešto od poslanika alihi salatu wasalam preneseno, a u stvari to nije od njega. To je novotarija, to je neko izopačeno mišljenje, razmišljanje, dijelo. Uopće to nije sunnet. Zašto? Zato što čovjek upija sve i ono što treba i što ne treba pa smatra sunnet novotarijom i smatra novotariju sunnetom, da Allah sačuva. Kažem dalje, i istinu smatra neistinom ili pokvarenaštom i obrnuto. Ono što je loše, pokvarenaštvo smatra to istinom. To je jedna bolest koja se pojavljuje iz tog srca koje upija sve što čuje, sve što pročita i slično tome. To je jako loše, bez sumnje, ne treba posebno nešto pametnom i normalnom čovjeku komentarisati. Druga bolest koja proizilazi iz ovog srca, koje sve upija kao spužva, a to je da prosuđuju i odlučuju njegove strasti od onoga što je došao poslanik sallallahu alaihi selleme s tim i sve to gleda kroz strasti. Pa slijedi ono s čime, s čime je zadovoljna njegova duša. I to uzima od poslanika, sallallahu alaihi i to slijedi. Ono što nije, ne, odbija. Što je jako, jako loše. To je dakle ta prva vrsta srca koje napada fitna, koje napada smutnja da Allah uzvišeni sačuva. Drugo vrsta, druga vrsta srca je kalbun ebjad, a to je bijelo srce, prosvjetljeno srce, nurli. I baš kao što autor ovdje kaže, prosvjetljeno srce imanom, vjerovanjem, islamom, kao svjetiljka jedna koja, kada ju se pojave fitne, kada se pojave smutnje, ono o, prozrači imanom i šta više, vazdada hum, imanuhum, i poveća njihov iman. Poveća se iman u čovjekovom srcu. Zašto? Zato što čovjek spozna da je na iskušenju i spozna da je to test od gospodara svih svjetova. Treba da položi test. A prije toga takvo srce bilo, pročišćeno, nurli srce, prosvjetljeno, pripremalo se za iskušenje koje će doći. A kada dođe iskušenje, onda se poznaje onaj koji je junak od onoga koji je slabići. A kada je mirno doba, kada je sve onako potaman što kažu, tada svi djeluju kao dobri, kao fini, kao junaci, kao hrabri. Međutim, kada se desi iskušenje, tada se poznaje onaj ko je hrabar, onaj ko je junak, a u ovom smislu o kojem mi pričamo po pitanju srca, pro, pro, po pitanju profinjenosti duše, poznaje se zdravo, čisto, bijelo srce od onoga koje je zaprljano, od onog crnog. Od onoga koje je sve upilo, što god je čulo, što god je neko kazao, što god je neko napisao, a ti odmah prihvatiš, vidiš kako je to tako. A nije tako, nego trebalo je prepustiti učenjacima da kažu da li je nešto u redu ili nije u redu. Da li je nešto tako kako si pročitao, čuo, vidio ili nije. Jer ti ne znaš, nisi učenjak. A zato kaže Allah džalešanuhu fes elu ehle rikri in kuntum lata elemunu. Ako nešto ne znate, vratite se, pitajte to učenjake. I tu šta je jako važno po pitanju fitni, po pitanju sunni? Kažu učenjaci, kada se desi posebno veće fitne, posebno veće sumnje, kada se desi, treba se vraćati velikim učenjacima, provjerenim učenjacima, onim koji se drže čvrsto Kur'ana i sunneta Muhammeda s.a.v. Ne nekim, hajde da kažemo tako sitnijim, onako nekim, ne. Zato što ponekada, ponekada ljudi koji su malo da kažem sitniji, mlađi, na manjim deređama, hajde, ako, ako tako mogu da se izrazim, ponekada se u njima desi nekakva bolest duše, nisu još dovoljno odgojeni, nisu došli do deređe koja se zahtijeva od njih, kao na primjer daje, profesori, slično. Pa zbog određene bolesti u duši koju imaju, požure da izađu, da izađu javnost, da oni kažu nešto, da se to čuje, to ulema kaže, učenjaci kažu, ne ja, učenjaci prenose njihovo mišljenje. Žure s tim iskazima, pa pogledate ih u različitim, pa čak i nekim spornim situacijama, mladi su ti koji izlaze i oni izjašnjavaju se i govore kako treba, kako ne treba. U stvari to je greška. Pa je to poziv, ukoliko slučajno dođe do njih, nemojte to govoriti, Ostavite to velikanima u narodu, bez obzira u kojem mjestu se nalazi. Ostavite da velikani kažu svoje mišljenje, svoj stav. Zašto? Pa zato što su velikani. Zato što su oni prošli te neke protjeve, te neke duš, duševne, te neke bolesti sažvakali, su prošli i spoznali pravo znanje, pravo umijeće, imaju razmišljanje, imaju iskustvo što je jako važno. A ponekada mladi što od 20, 30 godina želja za tim nekim isticanjem, možda čak i nezrelost, pa donekle i odgoj, nije se uspio odgojiti na vrijeme, pa doće ako voda do 40. do 50. godine, doće vrijeme, doće vrijeme kada će i on kazati, ali sad sačekaj malo, pusti to velikanima, kažu islamski učenjaci, a ja sam to samo onako malo e, uobličio. Tu je dakle to su dakle te dvije vrste srca, dakle bolesno, bolesno srce koje upija sve i bijelo prosvjetljeno srce koje se odupire iskušenjima eh, onako kako ćemo to spomenuti inša Allah poslije. Kažu nam učenjaci ovdje, imam Ibn Kajim prije svega, prije svih, da postoje uzroci bolesti srca koje e, kako dakle, da ta fitna nad, nadvladava čovjekovo srce, smutnje, neredi, kako, na koji način, dva su glavna razloga. Razloga može da se razgranava na više načina, ali dva glavna. Jedno se tiče srca, a drugo udova tijela. Prvo, ono što se tiče srca, a to su e, tematika vezana za ubjeđenje. Šubhe. Šubhe. mi kažemo narod šubuhati. Šubhe. Kaže nešto mi šubha. Znači sumnja, smutnja, smutnja. Sumnja neka u vjeri, u ubjeđenjima. Od neku došla neka misao, kao na primjer e, po određenim pitanjima, po pitanju kuranskih ajeta, po pitanju Allahu i Đelešanu imena, po pitanju svojstava, da li je to tako, da li nije, koliko ima Allah Đelešanu svojstava, da li Allah uopće govori, smutna koja se desi po pitanju vjerovanja, da Allah uzvišen sačuva. Takvi ima sekti koji se pripisa, pripisuju islamu, gdje kažu da Allah Đelešanu uopće ne govori i da Kur'an uopće nije objavljen, nego da je to riječ Božija, kažu. Nije to izgovorio, da Allah uzvišen sačuva. Posebno se to desilo za vrijeme imama Ahmeda ibn Hanbala, rahmehullah, e, ta sekta jedna e, Mu'tazilska, znači, ali dan danas postoje da dakle, kvite ideje. Također recimo da negiranje sunneta, znači Kur'anijini ili čak se zovu tako ovaj ljudi koji negiraju sunnet, kaže sunnet uopće nije objava ili e, razmatraju to na jedan neispravan način što je greška. vahij ili objava za onoga koje je čitao malo, malo veći ilmihal iz hadisa, govori se o tom, pa čak i kuranski nauka, kuransko-hadijski nauka, spominje se dva načina. Prvo, da je vahij, to jest objava od Boga, od Allah Đelešanu, koji je Džibril donio, da je Kur'an i sunnet, hadijs i ono što Muhammed Ali Selam izgovaro, ono što je radio, sve je to objava. Pa su to raz, raz, e, razložili, ako je u pitanju za poslanika sallallahu alejhi ve sellem određena tematika samo za njega, samo za običaje tog naroda i slično tome e, ra, spomenuli su da to ne moramo slijediti i slično tome. Ali sve što se tiče vjere je objava i kuranski ajeti od prvog do posljednjeg i hadisi djelo, sunnet, ono što je preneseno od poslanika sallallahu alaihi sallam vjerodostojno. Mi ovdje ne govorimo o hadisima koji su slabi, koji su daif, ne. Nego govorimo od onoga što je preneseno u sahih vjerodostojnim predaj. Sve je to sunnet. Pa recimo dođu ljudi koji kažu nije to sunnet, nije to objava, sunnet nije objava, hadisi nisu objava i slično tome. Dakle, ta šubha, ta fitna koja dođe za onoga ko nije čitao, za onoga ko nije učio, ko nije istraživao, za onoga ko nije učenjak i slično tome, Desi se čovječe, nisam ni znao da to sunnet nije objava i slično tome. Što je greška naravno, svakako da je greška. Ali kako da spoznamo, vratimo se Kur'anu, vratimo se u Lemi. Ovi malo prije što sam spomenuo, velikanima, gdje će oni narodu i obavezni su narodu da predstavi šta je objava. Da je to Kur'an, da je to sunnet, onako kako su slatili ashabi i to je vjera Islam. Ali neko ne zna to, neko nije učio, neko nije pročitao Ilmihala, neko nije pročitao knjige. Neko ne zna ništa, neko je tek ušao u vjeru, neko je početnik, neko je prešao iz hršćanstva u islam, ne zna te stvari. Pa mu treba kazati da su i Kur'an i Sunnet, ono što je radi Muhammed Ali i govorio da je to vjera, da je to objava od, od, od Allaha Đalšanu. Kako shvatiti tu objavu? Lagano, jednostavno. Samo onako kako su shvatili ashabi, to su drugovi Muhammed Ali Selama, a zatim je ona generacija koja je došla posle njih, te prve tri generacije su najbolji. Kako su oni shvatali islam, tako i mi trebamo shvatati. Uzalud je govoriti o tome zašto moramo shvatati kako su oni. Hiljadu puta sam to spomenuo, gdje god imam priliku, gdje god bude ovakva tematika, na isti način. Iste šubhe se stalno provlače, a to je zašto ne, jaši, ne jašete kamile, zašto ne jašite konje, nego vozite Mercedes, Ferrari, Lamborghini i Biosa lauta. Zašto idete avionima, zašto koristite mobitele, zašto koristite, koristite laptope i slično tome. Ja ne znam da li to treba postoti put, ali to objasnit ćemo još jednom i Svatanja Svatanje ashaba, Kur'ana i Hadisa, Kur'ana i Sunneta je u vezi vjere, u vezi obredoslovlja, onog ibadeta, što se tiče u vezi obredoslovlja, odnosa prema Bogu, prema Allahu Đelšanu, prema ljudima, kako postupat, onako kako je poslanik sallallahu alaihi sallam postupao, a sahabi vidjeli, prenijeli ispravnim lancem prenosilaca do dan danas. A što se tiče tehničkih stvari, nema to veze s vjerom tehničke stvari, sve spominute i one koje nisam spomenuo, nema veze s vjerom apsolutno, nego su to pomagala koja ako čovjeku mogu koristiti, što da ne. Ako, nema, ako neće da koristi, ne mora. Dakle, da ta pomagala uopće ne, spad, ne mora čovjek uopće da ih koristi. Ali s obzirom da mu pomažu, da laptop pomaže, da mobitel pomaže, što da ne da čovjek koristi. Nema veze to sa, a, sa ovom šubom. Ali, Zašto kažemo šubha ovdje? O čemu mi pričamo? Šubhe, uzroci fitne koja se pojavi u čovjeku u srce, vezana je za dušu, za srce. Na koji način? Šubhe koje se pojavljuju u srca ljudi. Kako to otkloniti? Upitamo učenjake koji su velikani. Kako da otklonimo? I oni nam kažu, Kur'an i sunnet su vjera. Prenešeno tačno tako. Onako kako su shvatili ashabi. To je islam. Sve drugo, ne. Sve drugo nije islam, samo je ovo islam. A na kraju krajeva, kad dođe sudni dan, vidjet ćemo ko je bio u pravu, ko je kazao istinu, ako, ako ne. Dakle, šubhe, sumnje u vjeri, to je prvi uzrok kako fitna dođe do čovjekovog srca. I drugi uzrok, vezani za udove, a to je poznato također, vezano za prohtjeve čovjekove šehveta što kažu, strasti, gdje čovjek e, želi da radi sve ono što mu duša poželi pa na taj način utiču utiču grijesima, fitnama smutnjama na čovjekovo srce pa počne čovjek da radi ali tako i grijehe, velike male, novotarije zulum, iz neznanja neke stvari radi i slično tome kako spominje ovdje imam ibnul kajim rahmetullahi ali što se tiče ashaba spominjali su oni vrste srca. Ovdje imamo spominuto od Huzefri ibn Jemana, rahmetullahi alihi u radijallahu anhu, govor koji ćemo kratko spominuti kako je to on spominuo da postoje vrste srca. Prva vrsta srca je čisto srce. Kaže kao lampa jedna koja je prosvjetljena, kojim ne može ništa znači fitna, Zašto? Zato što je prosvjetljeno, zna čovjek šta treba da radi. Kad se pojavi to kaže neko nije to, nije to vjera, nije to, ne znam hadisi nisu od vjere to, ne mora ko hoće ko ne. Ne može. To je mu'minsko srce, mu'minsko vjerničko srce, čisto srce gdje odbija to. Zašto? Zato što je spoznao. Zna šta je istina. I to je prva vrsta srca, čisto srce. Druga vrsta srca je prekriveno prekriveno srce. To je srce kafira, nevjernika, e, koji nije spoznao istinu, baš prekriveno kao zulumom, kao tamom, gdje nije spoznao vjeru, gdje god dođe nekakva fitna, smutnja, on padne na tome. Zašto? Jednostavno nema svjetla, nema, ne može da progleda. Kao kada bismo stavili nekom ovako na oči, ne može čovjek da, da pogleda. Skloni ruke, pa pogleda ćeš svjetlo. Allah uzviše sačuva, dakle, tog kjafirskog srca. Treći vrste srce, srca je srce koje je prevrtljivo. I to kaže Huzejfe ibn Jeman, veliki ashab poslanika, sallallahu alaihi sallame, to je srce munafika. E, zašto, kaže? Zato što je spoznao istinu, ali je onda negira. Neće, je, okreni se, neće da slijedi, kaže. Progledao je, vidio je istinu, kaže, a onda se pravi da je, da je slijep. Čuo, ali pravi se da, da je gluh i slično tome. Dakle, srce munafika jako opasno. Zna šta je istina, neće da sledi iz određenih koristi ovo dunjalučki. Šta je munafik? Lice mir. Čovjek koji se predstavlja narodu kao musliman, kao vijenik, a u stvari je nevijenik. U svom srcu krije nevjersvo, pa se ponekad može iz određenih koristi prikazati narodu muslimanima kao vjernik, a u stvari u duši i u srcu nije takav. I to je najveća skupina i e, najlošija skupina. Zašto? Zato što ne zna čovjek kako da postupa s njim. Ti misliš da ti je brat musliman, ti misliš da ti je sestra muslimanka, u stvari bude licemir. Pa tebi jedno lice pokaže, a u stvari drugo lice u samoći kad tebe nema. Da Allah uzvišenji saču. Teško je sa njima raditi, a ne znamo ko su. Zato je najpro, najproblematičnija skupina i srca ljudi. Ali kada je nevjernik, kada je kafir, ti znaš da je nevjernik. Znaš kako da postupaš sa neprijateljem. Četvrta, četvrta, vrsta, četvrta vrsta srca je, e, kaže, u kojem se nalazi i iman i vjerovanje, ali i licemjerstvo. Nekad nadlada licemjerstvo, nekad nadlada iman čovjeku. Iman kad kaže, mislim na vjerovanje, znači islam, Pa shodno tome šta preovladava, da li licemjerstvo, da li iman, shodno tome se i donosi zaključak i propis za takvu, za takvu osobu. Da Allah uzvišeni sačuva i pomogne. Tako da su to četiri vrste e, srca prema Ebu, e, Imanu, e, ibn Imanu radi Allahu anhu. dobro. <clears throat> Imamo nekoliko ra, nekoliko razloga, nekoliko sebeba, kako da se čovjek izvuče, kako da se spasi od toga kada dođe fitna na čovjekovo srce. Kada fitna počne, dolazi, dođe do čovjeka, dođe do uma, dođe do njegovog srca, šta da uradi, subhanallah, a nije lako. Kažem ponovo, tematika je jako opširna, pokušat ću je skratiti maksimalno. Prvo šta čovjek treba da uradi je, da se veže za velikane učenjake u lemu. Baš onako kako sam malo pre ispomenuo. Zašto? Zato što su oni sve to proživjeli, iskustva imaju, 50-60 godina ostarili, sjeda brada, iskustva imaju, znanja imaju, već je tu zrelost jedna, pouzdani su, provjedljivi, bogobojazni, njih se pita šta da uradim kad se desi tako i tako. Dok neke niže, kako kažu učenjaci, neke niže kategorije, pa čak i daje profesore i slično, može se desiti da iz određenih koristi, da iz određenih bolesti duše i slično, malo prije sam to detaljnije spomenuo, da ponekada ne dođu ili eventualno nemaju dovoljno znanja, pa ne odgovore datom, e, datoj situaciji adekvatno. Nego jednostavno treba se čovjek vezati za velikane ummeta. Svako u svom narodu, svako do onoga do kojeg može da dođe. Zašto? Da dobije kvalitetan, adekvatan odgovor da toj situaciji. Ponekada pa ne znaš. Jedino ulema zna znači da je došla fitna, a kada prođe fitna, kada prođe smutnja, tek onda ljudi vidje da li je bilo u redu, da li nije. Evo vidjeli smo sada prethodnih godina kada je bila ova posebna bolest, je tako, pa prije toga bila još ranije bolesti, svašta se tu dešavalo apsolutno svašta. Izlaze svaki, bukvalno svaki dan izlaze nove vijesti, nova istraživanja. Šta je se to dešavalo? Tu su, to su ponekad smjurija velika. Ja se najviše iznenadim i to sam spominjao ovako, toalet papirima sa oproštenjem. Toliko je se prijethodnih godina kupovao toalet papir da to nije vjero, da to nije normalno. Nikada nisam spoznao zašto toliko toalet papir. Valjda treba hranu da kupuje čovjek piće, nešto da čovjek u skladišti pa da ima, ako dođe do krize, neke velike, globalne i slično tome, da ima šta da jede i da ima šta da pije, da preživi. Zašto toalet papir? Ti dođeš u trgovinu, nema toalet papira, odneseš i sad toalet papir. Da sačuo. sačuva? Sva se nešto dešavalo i, pogledamo, i gledamo sada, je tako, da je tu bilo različitih politika, ali eto, Zašto sada vidimo? Zato što je fitna prošla, sumnja, smutnja, Nerijet prošao prilično, Sad, zato sada i obični ljudi mogu da vidi. Međutim, dezanje za velikane, za učenjake, olakšat će čovjeku i to je uzrok kako da se sačuva fitne i nerijeta. Drugo, prihvatanje čvrsto za Koran i Sunnet, onako kako su ga shvatili Ashabi. وَعَتَسِمُوا بِحَبَلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Allah Žalashanu kaže, čvrsto se prihvatite bihabalillah. Hab, e, Allahu uže, misli se na Kur'an i na sunnet. Neki učenjaci kažu za Islam, može i tu. Čvrsto se držite Islama, čvrsto se držite Kur'ana i sunneta, jer su tu osnove Islama, izvor Islama, dakle čovjek crpi Islam, وَلَا farraku. Ne samo da se čvrsto držite, nego nemojte se razjedinjavati. Pa ako spojimo ovu prvo i drugi, prvi i drugi uzlog kako da se čovjek sačuva fitni, da se čuva Kur'ana i Sunneta, kako su svatili ashabi, kako su nam sada prenijeli u današnje doba velikani našeg ummeta, učenjaci, uz Allahu Đelešvanu pomoć, čovjek će uspjeti da se sačuva te fitni, tog da te smutnje, Dok drugi koji budu gledali u nekakve žute čitave, dok neko bude gledao šta piše na Facebooku, na Instagramu, na nekim društvenim mrežama, ko je šta kazao, zbunit će se. Kada je fitna, ne treba čovjek da se zbuni. I to je treći razlog kako da čovjek spasi se od fitne, od nereda je ibti'adu minel fiten. Udaljavanje, bježanje od fitne. Ne da čovjek kaže, hajde neka dođe sada fitna, neka dođe neprijatelj, neka dođe nered, smutna, ja ću pokazati svoj iman, ja ću pokazati svoju vjeru. Ma nikako to. Nego čovjek treba da bježi i da se skloni od fitne. Ako ima fitna, neka da se skloni. S druge strane, ne treba da čovjek izliječe sa svojim jezikom, sa svojim perom da piše po različitim društvenim mrežama i slično. Ne odma pusti to onima koji su sposobni za tako nešto. Posebno ovi velikani koji sam, koje sam spomenuo. Nisi ti nekakav oficijalni gdje trebaš uvijek da se, da se nešto pokazuješ, da prikazuješ, da ti moraš da kažeš nešto šta se... Zamislite veliko iskušenje, velike energije desi u narodu i sad obični ljudi ili nešto malo fakultetski obrazan ljudi, odmah oni izlaze, pišu šta treba, kažu šta treba, svi govori šta treba, umjesto da se ponekad malo prišuti, da stani, Pusti onima koji su preči da kažu, pa dođeš na red i narediti nekada. Ako ne dođeš, nema veze, nije problem. Ali pusti onima koji su, koji su ehl za to, koji su sposobni za to, koji su odgovorni za to. Pa ponekad imamo institucije, ponekad imamo pojedince koji će reagovati, koji su obavezni da reaguju. A ne ti je nekakav obični čovjek da ti moraš reagovati na sve, da moraš imati mišljenje za sve. Apsolutno ne. Ne moraš imati mišljenje pogotovo kad se desi i ne redi. Jer ne znaš, Drugo je ko zna. Ko zna, to je druga priča. Ali govorim općim masama gdje ljudi pišu svašta nešto. Druga stvar kad pišu i kad podržavaju, i to sam primijetio da Allah sačuva, kad podržavaju nekoga za koga smatraju da je ispravan, onoga što je neispravan nazivaju jako ružnim, pogrdnim imenima što je jako neispravno, jako gadno, nema veze sa ahlakom, sa ponašanjem poslanika Muhammeda s.a.v. a kažu da ga slijede pa stave hijab, marame, pa pustije brade, pa glume nekakve muslimane, a čim mu se neko suprostavi i kaže ovakav, onakav, neću mi da spominjem šta sam pročitao sve. Jako ružne izraze. Pa to ne možeš kazati neprijatelju, a kamo li nekome ko ti se suprostavi ili ko ima neko drugo mišljenje u vezi islama. Kako ćeš to kazati? Ponekad obični što kažu čoban, obični čovjek neki volan sa ulice i on govori o nekom učenjaku koji je pogriješio na tako loš način, tako nakaradan način, vjerujte ne bi, ne bi da spominim ta, ta te izraze. Vjerovatno ste vidjeli to kogod prati društvene mreže da Allah uzvišenje sačuva. Ne, sa neistomešljenikom, na adekvatan način, fino, lijepo, ako ima nekakvu poziciju društvu, obhodica još shodno toj poziciji. Pa ako je pogriješio, kažemo mu da je pogriješio. Pogriješio si i ti, pa niko ti nije rekao ni da si ovo, ni da si ono, je tako? I ne bi ti bilo drago kad pogriješiš da te neko nazove ru, ru, ružnim imenom ili nekim svojstvom ružnim, da ti prikača nešto čo što čak etikete neke koje nisi ni kazao, nisi ni izgovorio, nisi ni uradio, niti ne bi, bio, ne bi ti bilo drago da to čuješ kad nešto pogriješiš, a pogriješio si. E tako isto i ovi isto mišljenje. Znači, bježanje od fitnije, bježanje od nerijeda, od smutnije. Čuti, šuti. Ako već moraš prati nešto, slušaj, gledaj šta kažu učenjaci, šuti, subhanallah. Malja odgovarat zato što kažeš. Dobro. Sljedeći, četvrti način kako da se sačuva čovjek fitnije, nerijeda, smutnije, držanje za džemat držanje za ispravan džemat, znači volate farraku, kaže Allah Đelšanu u prethodnom koji smo kazali, nemojte se razjedinjavati gdje god ima prilika da se čovjek raz... Nemojte, što kažu ima pet ljudi, šest udruženja, šest frakcija, šest stranaka, njih petorca. Čak i ona jedan se razdijelio na dvoje. Pa nema potrebe za tako nečim. Ostalno kuranski ajeti, hadisi, govore o tome da se spojimo, Da budimo zajedno. I mi danas imamo problematiku jednu, a to je jako loše. Gdje svi mi pozivamo na to nekakvo jedinstvo, svi se razjedinši. Ko nešto jedno smo, jedno smo, a nema koliko grupa, nema u različitom smislu. U jednom udruženju tri, četiri grupe. U jednoj političkoj stranci šest, sedam nekakvih grupacija koji uništavaju tu stranku, političku stranku, udruženje, zajednicu i slično. Samo Allah zna koliko ima toga da mi i ne znamo. I sve nešto jedno smo, sve nešto trebamo. Svi mi pričamo, trebamo biti zajedno. Pa ko to na terenu pokazuje da smo zajedno? Ljudi neće da poselame jedan drugog. Ona iz jednog udruženja, ona iz druge i neke zajednice neće da se poselame. I to nešto kažu jedno smo i to neka zajednica. Užas. Vratiti se džematu. Trudit se što je moguće više biti zajedno. Da smo svi zajedno što god je moguće više. Ako ima nesuglasica, suprotno mišljenje, Ako si učenja, kako si neko ko ima smisla upozoriti na adekvatan način, to je tema za sebe. Ali maksimalno se držati zajednice shodno mogućnostima. Peta stvar kako čovjek da se sačuva fitni, kažu učenjaci, e, traženje znanja. Da spoznaš islam nešto temeljitije, da ne bude teko onako nešto kogod dođe sa nekakvom šubhom, sa nekakvim stracima, može i ovo, može i ono, može i uzeti kamatni kredit da čovjek kupi auto, da kupi nešto kuću, da nešto. I kogo dođe sa nekakvom šubhom, tu je odmah kao, ja, vidi, stvarno nisam znao da može i odmah može. Pa ne možeš tako, da ne uči osnove. Evo u zadnje vrijeme, znači, hadis se omalovažava da Allah sačuva. E, pa nisam znao da ne mora sa hadis lijeti. Užas. Daj nauči te osnovne stvari. Niko ne kaže da trebaš biti ni alim, ni hafiz, ni učenjak, ali daj osnovne stvari, ne daj sebi da te fitna koja god se pojavi obori na pod. Ne dozvoli sebi to. Kako? Nađi sebi adekvatno mjesto gdje ćeš naučiti osnove vjere, ništa više. Kasnije proširuj koliko možeš i koliko te Allah Đelšanu otvori. Vraćanje Allahu Đelšanuhu poseban ibadet u vremenima fitnije to je sljedeći uzrok kako da se čovjek sačuva. Da se posebno tada kada se desi problematika, vrati se Allah Želšanu, vrati se i badetu, maksimalno. Ne pružaj svoj jezik tamo gdje nije, nego šta više zatvori mreže, zatvori pokušaj da se malo osamiš sa gospodarom. Fitna je nastupila u ovom ili onom pogledu. Šuti, smiri se, vrati se Allah Želšanu, A ako si od onih koji trebaju kazati, govori onda ne, onda kaži, učini nešto ako imaš moć. Ali ovaj govor smiri se, vraca Allah Želešanu općim masama. Općim masama se kaže. Također od uzroka kako, i da time završimo, a to je utjecat se Allah od, od fitni. Euzu billahi minel fitani. Znači molim Allah Đelešanu da nas sačuva fitni i govori to na svom jeziku, na arapskom jeziku, na kojem bilo jeziku ne smijeta što je moguće više, što je moguće iskrenije. Bit iskren sa Allahom Đelešanu, to je obaveza svakog čovjeka muslimana. Ne samo radi rijeda, ne samo na jeziku, nego bi iskreno govor da Allah Đelešanu pomogne braću muslimane, da Allah Đelešanu olakša nama, našim porodicama iskreno iz duše i srca to će biti uspjeh da nas Allah Đelešanu pomogne i sačuva, sačuva svakog zla, svak i svih fitni. Od prilike, to je ukratko bilo, je tu još moglo bi se još ovako spominjati, međutim e, ja sam se već od ranije ona spomenuo da neću previše duljiti, tako da evo završavamo s ovim. Molim Allah Đelešanu da nas uputi e, na pravi put, da nas sačuva od svih stramputica, šeitana i da nas Allah Lešanu sačuva fitni, smutni, posebno veliki smutnik koji čovjek ne može da prepozna uopće, da nas Allah sačuva od toga. Poruka ove sedmice glasi Pazi dobro da ne prenosiš, da ne govoriš vijesti koje si čuo, a da S tim vijestima nemaš dokaze pred koje ćeš kada staniš pred Allahom Đalešanuhu sutra na sudnjem danu, a da nemaš za ono što si čuo, za ono što si govorio, za ono što si prenosio, da nemaš odgovor, adekvatan, ispravan odgovor koji ćeš dati Allahu Đalešanu. Dobro pazi, dobro pazi da ono što si prenio, da ne kažeš samo Pa ja sam čuo, ljudi su govorili, ja sam čuo, ljudi su pisali po internetu, po različitim drugim društvenim mrežama. Pisali su, ja sam samo pričao ono što su oni pričali. Ja sam samo govorio ono što su oni pričali i što su govorili. Slušao i prenosio. Dobro, pazi da staneš pred Allah a da nimaš odgovora za tako nešto. Znaj da će te gospodar pitati što si to govorio, a dovoljno je čovjeku laži kako kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, da prenosi sve ono što čuje. Mnogo toga što se čuje, pročita na internetu posebno, mnogo toga su laži neistine petljanja. Mnogo toga nije istina. Da nas Allah Đelešanu sačuva od toga. Molim Allah Đalešanu da nas sačuva svih fitni, da nam podari da se vežemo za zajednicu, da se vežemo za velikane učenjake, da se vežemo za Kur'an i sunnet onako kako su shvatili ashabi i prve tri generacije da nasačuva svih iskrivljenja, svih novotarija i svih ostalih stramput, stramputica da vas Allah Đalšanu nagradi za pažljivo slušanje u salallahu selamu ala nabina Muhammedu ala alihi wa sahbihi eđmeinu.